Porodica donela odluku. Ovo će uraditi na dan sahrane. Pevačica Andrijana Lazić poginula je u Dubaju 10. januara, kada je pala sa 24. sprata zgrade, a njena porodica neutešna je od bula. Njena porodica, otac Nebojša, majka i 2 brata su zavijani u crno, a telo mlade pevačice danas stiže u Srbiju, a sahrana je sutra u Bijeljini. Andrijana je trebala da u ovom periodu izbaci i promoviše 2 pesme, koje je snimila kod našeg poznatog kompozitora, Gorana Ratkovića Raleta. Porodica je sada donela odluku da numera bude objavljena i to u trenutku kada njeno telo bude spušteno u Raku. Podsjetimo, pevačica je tragično stradala u Dubaju kada je pala sa 24. sprata, a potresne vesti potvrdio upravo njen otac, koji je u razgovoru za medije progovorio o slučaju i istakao da i dalje ne zna šta se tačno dogodilo.